obe strane tribine, na ove tribine gde se mi nalazimo, ide kao humanitarna pomoć Davidu Petroviću, momku iz Svilajnca koji je obolao od teškog oblika leukemije, potrebne su mu značajna finansijske novčane sredstva, kako bi sve to izgledalo kako treba, kako bi uspeo da ode na lečenje i da dobije ovu najvažniju bitku u životu. Naravno, ono što posebno treba još istaći je to, naravno, da se može uputiti finansijska pomoć putem SMS-a, dakle na broj 3800 za Davida Petrovića, pa svi oni koji su mogućnosti na ovakav ili na ovakav način neka upute, dakle, SMS na Siniša Sinđeli, centar Šut Sinđelića. Dobar centar Šut, ali kažem, nije tamo nikog bilo. Na kraju ipak golman, gosti Marković bio brži od krilnog napadača domaćeg tima, out je za Radnički Svilajnca. Šapić, Tasić, ponovo Šapić. Dakle, u stranu za Zlatkovića, Zlatković, pa i Kanović, Kanović. Zlatković, ušao Zlatković, dalje ubačena lopta, evo prilike. Uf, dobro je bilo, zakačuje loptu Ilija Stojanović sa brojem 14. Bacio se koliko je dug Veljko Marković. Izbacio loptu u korner, prvi udarac iz ugla. Za domaće, beležimo u 8. minutu priliku Ilije Stojanovića, mogli su domaći do vođstva. Čini mi se da Zlatković izvodi korner. Zlatković. Gužva. Ostaje tamo jedan igrač domaćih. Ukazan prostor. Zlatković. Zlatković. Lopta se od glave. Jedan igrač Arančin ispirao. To je bilo korner. Korner broj 2 za domaće. Igre. 0-0, ponovo prekid izvodi Daniel Zlatković. Zlatković, slabo izvedeno. Vidimo gužvu u ukazanom prostoru. Udarac Novičića izblokira. Tasić, lopta na levu stranu za Zlatkovića, nema ofsajda. Zlatković, ono ko zemlje pokušava, sada podignuta, napucan jedan od igrača ekipe iz Pirota. Nezgodna lopta bila. Ostalo je bez promjene rezultata na terenu, vidimo sa kojim će se igrati, ono se odabere. Radnički iz Svilajnca ne uskudeva sa loptama, očigledno. Denis Ristov. Ipak Ađi Baba Ristov. Petrov, to će sad lopta ka Petrovu, upućena od Stojanova, Petrov, lopta po zemlji, ostavljena za Đurovića, Đurović, izblokiran od strane odbranjenih igrača domaćeg tima, Mančić, ništa za sada, odbranio se Radnički iz Svilajnca, bilo to opasnije, moramo priznati u ovih prvih 40-ak minuta, konkretniji, domaći se moli šansi, Ilije Stojanović, 8 minutu, ništa nisu imali, ili su sebi nekša Jankovića, čini mi se. Žuti karton za strelca jedinog gola na meču Jankovića. Sinđelić. Opet ka Milisavljeviću, Milisavljević. Nema prekršaja. Ađibaba u duelu sa Petronijevićem. Daniel Zlatković. Zlatković. Boksuje Marković. Udarac, dobar udarac Gozdenovića. Međutim, pravu ruke golmana Veljka Markovića.
Pavlović, loptu u gol autu za golmana Stefana Vesića, minut i po do isteka 4 minuta nadoknade, vidjet ćemo da će biti još toga da se, nakon toga da se igra. Milisavljević, evo lopta za Stojanovića, Stojanović ne uspio da primi kako treba Stojanović, lopta na stranu za Milisavljevića, najbrži Mančić, pa stalažljivi Aleksa Petrović. Lopta u autu za futbolera Račku iz Pirota. U bliski kontakt B9 i Đurović, Emili Savljević, ali su isto prosjeka na pored drugog. Dobar Guzdenović, Zlatković, Emili Savljević, evo lopta za Stojanovića, Stojanović. Dobar Sučanija Kamenović, krenut u loptu, uguran je Stojanović, verovatno. Zlatković, Stojanović. Centar šut. Dobro u odbrani Milošević, slavo odrac Miloševića. Bez ikakvih problema lopta za Markovića. Ne me isterajte na drugi deo više. Još nekih 20 sekundi. Naravno ponovno što mi štopujemo merodavne što pred sudije Mitra Klikovca iz Niša. Opet ka Tošiću, Tošić i Tasić. Vraća lopta za Vesića, nema više vremena. Uspeo Radnički iz Pirota da na nezgodnom gostovanju u Svilajncu dođe do pobede. Jedini pogodak postigao je Janković u 45. minutu. Imali su šanse gosti, pogotovo u prvom, u drugom opasnije. Bila je ekipa Radničkog iz Svilajnca, dva gola poništena. Da li je opravdano ili ne, to će posuditi, kažemo, nadležni organi. U prvi nam se čini da je opravdano, za drugi nismo sigurni, ali dobro, nije to toliko ni bitno. Fer i korektna utakmica s jednim crvenim kartonom, ali nije bilo nekih pogibeljnih prekršaja.